Thank you.
bravo, bravo ljudi, ali. Prije toga molim vas, dva para nek izađe da igra jedno kolo, između ta dva para je borba. Znači ovako, Rade i Đurđa iz Bojke. Aplauzom neka pobede. Aplauz jedan molim vas za njih. Bravo, bravo za njih. Večeras su bili najaktivniji i... Ajde vam brajte. Samo malo, samo malo, evet, samo malo. I drugi par je, molim vas, Veka i Raja iz Rume. Bravo, možda što nam pao za njih. E, ide jedno kolo, pa ćemo onda vidjeti žiri nek odluči ko je najbolji za večeras. Isto, isto. Ajmo. Thank you.
Boki. Thank you.
Suntem o surpriză și noi trebuie să facem o surpriză. Am adus-o pe șefa României, șefa Ovidia. Ovidia, cum poți să-mi față? Pentru această perechimină. Hai mai nu, eu nu o zbiu acolo. Eu, ja, prechidă, mă, bravo, zete!